Tužilac za ratne zločine mora da bude samostalan, a ne pion Haškog tribunala, rekao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u intervjuu za List Politika, komentarišući istragu koju je tužilac za ratne zločine najavio protiv generala Ljubiše Dikovića. Sada će meni jedan čovjek iz Srbije, koji je vrhovni tužilac za tu materiju u zemlji, 16 godina posle bombardovanja da kaže da će nešto da ispituje. I mandat mu istekao. Neka malo razmisli šta on to kopa po Srbiji. Ali nije jedini. Počela je ponovo neka orkestrirana kampanja. Demokratska stranka je takve Nikolićeve stavove ocenila kao neprihvatljiv pritisak na tužilaštvo. Oni su Nikolića optužili da to radi zato što je Vukčević najavio istragu o navodima da je načelnik generalštaba Ljubiša Diković umešan u ratne zločine. Sa tom ocenom slažu se i u Ligi socijaldemokrata Vojvodine i Liberalno-demokratskoj partiji. Predsjednik LSV Nena Čana kaže da Nikolić nije tu da procenjuje da li je neko kriv ili nije, a LDP dodaje da bi predsjednik trebalo da razmisli šta govori, jer tužilaštvo nije i ne sme biti politička ni stranačka pozornica. Iz Srpske napredne stranke demokrate optužuju za licemerje i odgovaraju da je DS sramota Srbije i da njihove optužbe na račun predsjednika Srbije samo pokazuju da je to partija čije rukovodstvo, kako kažu, čine bestidnici. Fond za humanitarno pravo nedavno je objavio dosije u kom se nalaze dokazi da je 37. motorizowana brigada kojom je komandovao general Diković učestvovala u ratnim zločinima 1998. i 99. godine na Kosovu. U međuvremenu predsjednik Srbije odlikovao je general Dikovića, zbog čega je inicijativa Mladih za ljudska prava za sutra 18 časova najavila protest pod nazivom Istraga, a ne orden u Pionirskom parku u Beogradu.